قيام ليل لتهجد قد جمهور علماء znači noćni namaz nakon spavanja. Znači nakon čovjek klanja noću nakon što je prethodno šta? Odmorio, nakon što je spavao. Uzvišeni Allah tebareke ve teala je u brojnim ajetima spomenuo noćni namaz i pohvalio one koji obavljaju noćni namaz i vjerujem da su vam ti ajeti poznati, da ste čitali ih. Kao kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. إتي هذا ديو نحن نحن تهجد إلي نحن نماز وبرودي تو je bila načelo za samo za poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne bi li te Allah šanu, ne bi li tarao meqaman mahmud, a to je znači meqamun mahmud, to je ono posebno mjesto koje je samo za jednog čovjeka u džennetu, koje će pripasti našem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, onim Allah za želju da nas učini u njegovom društvu u džennetu. Kulladine jebituna li rabbihim suđetan wa qiyama, isto tako kaže u višem Allah za želju suri Al-Furqan, i oni koji noć provode stojeći u namazu i koji noć provode na sečdama. Je bitune, me bit je u arapskom da čovjek boravi noć. Bitu inde fulan. Proveo sam noć kod čovjeka. Pa jedna riječ znači u arapskom jeziku značava tačno kao što znači riječ esra, putovanje noć. Subhanallazi esra bi abdihi. Neka je slavljen onaj koji je prebacio svoga roba u jednom dijelu noći. Pa je ovaj esra putovati, putovati noću, putovati noću. Ja i vel mu zemlje humil lejda illa qalila nisfahu evu yunqus minhu qalila evu zid alejhi u ratil il Kur'ane tartila inna se nulke alejhi kao mu zaqil. Uzvišen Allah tebara kvala ređe on je poslaniku za osrame da probdi je jedan dio noći u namazu. I to je, znači, bila samo obaveza poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ona kaže: inna sanulqi alejke qawlan thaqila. Kaže: mi ćemo tebe objaviti težak govor. Težak govor. Kada ima Malik jedne prilike upitan, rečeno je, odgovorim na pitanje, to je pitanje lako. Naljutio se. Kako može biti lako? U šerijetu nema ništa lako. Zar nije uzvišeni Allah rekao: inna sanulqi alejke qawlan thaqila, i kaže: mi ćemo ti težak govor, mi ćemo težak govor objaviti. Pa je u šerijetu, znači sve što je u šerijeta, u šerijetu je teško i precizno, znači i nema ništa jednostavno i lako. Omina ledi fesu dlahu osrbi holeda pavila, i drugi ajit koji govore znači o vrijednosti noćnog, o vrijednosti noćnog namaza. Ebu Horeira radijallahu anhu prenosi kako bilježi vam muslimi sabirači sunena. Ko će mi kazati ko su sabirači sunena? Ko zna gdje je ruku? Pa li još ako da zna? Reci. Ima neko drugo mišljenje? Sve da smo mi to spomenuli nekoliko puta, ali to ponovit ćemo. Sad imate opravdanje, idući put nećete. To su Ebu Davud, Tirmizi, Ibn Mađa, Ibn Nesaj. To su sabirači sunena. To su četiri najpoznate sunene. Ebu Davud, Tirmizi, Ibn Mađa, Ibn Nesaj. A Buhari i Muslim su sahihejn, dva sahiha, pa onda kažemo za njih, kažemo šesterice. Buhari je Muslim, Ebu Dawud, Tirmizi, Ibn Mađe, Nesaj, to šesterica. Kad kajemo sedmerica, onda dodamo njima koga? Imam Ahmeda. Muslim imam Ahmeda. A kažemo devet hadijske izbirke, onda dodamo ovim sedam, koje još dvije? Vodno imamo Malika i Sunan Darimije. Pa je Buhari, Muslim, Ebu Dawud, Nesaj, Ibn Mađe, Tirmizi, imam Ahmed, imam Malik u Muvati i Sunan Darimi, to je devet hadijskih zbirki, jeli, poznati. Bileži imam Muslim i sabirači Sunana bileže. Od Ebu Horeira da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitan koji je namaz najbolji nakon propisanog. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: As-salatu fi jawfi al-layl, namaz koji se klanja u dubini noći. Koji se klanja u dubini noći.
I došlo je u hadisu Abdullah ibn Salama radijallahu anhu, koga bježi imam Tirmizi, ibn Mađe, imam Ahmed, koji je vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o ljudi, širite selam i hranite druge i spajajte rodbinske veze i klanjajte noću dok ljudi spavaju. Tedhulun al džennete bi salam, ući ćete džennet sa salamom. Pa je ovdje spomenuo, znači uz ova djela spomenuo je noćni namaz. I došao je u hadisu Ebu Malika Lešarija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, hadis bilježi Ibn Hibbani, hadis je vjerodostojan, da u džennetu imaju sobe da se iz njihove unutrašnjosti da se vidi spoljašnjost, a iz spoljašnjosti unutrašnjost. Pripremio je Allah tebareke ve teala te sobe onima koji hrane hranom, one koji su potrebni i koji šire selam i koji klanjaju dok ljudi spavaju i koji klanjaju dok ljudi spavaju. Jer jedno od, znači, od velikih dijela i od hajrata jeste da čovjek čini djelo kada su ljudi nemarni u pogledu toga djela. Znači kada svi ljudi spavaju, da on klanja. Mi smo zadnji put spomenuli hadis od muslima, tako, salatu al-awabin, tako, sjećate se. Kazali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: salatu al-awabin hina tarmadu al-fisal. Namaz al-awabin je kada, ili oni koji se vraćaju Allahu, kada tarmadu al-fisal, kada deve ne mogu hodati po pijesku. To je vrijeme otprilike sahat i po prije podneskog namaza. Poslanik ga sallallahu alejhi ve sellem naziva namazom ewabina, namazom onih pokornih robova koji se Allahu vraćaju. To nije ni duha namaz, to je nešto između duha namaza i podne namaza. Zašto? Zato što u tome vremenu, braćo, na malo ćete robova naći da Allahu na sreću padaju. Jer ko je klanjao duha, klanjao, otišao je svojim poslom, ljudi radi, do podne namaza ili do prije podne namaza, ljudi su zaposleni. Iako prije, kratko prije podne namaza, možda spavaju i tako dalje, no međutim, u tom vremenu, možda sat i pol malo prije podne namaza, ljudi su zaposleni. Pa ko tada Allahu te bara fala na seždu pada, to je posebna nagrada. Jer su tada ljudi nemali. Pa da si ti pokoran u vremenu kada su ljudi nemali, to je velika stvar. To je velika stvar. Tako isto je ovdje. Klanjaš dok ljudi šta? Kad svako harče, duboki sen, ne pada mu na um da se digne iz tople postele i da se odvoji od nje 10 ili 15 ili 20 minuta, ti stali u namazu. Tada je posebna nagrada i posebna vrijednost. I raz je Amr ibn Abese, čuveni ashab. Je li neko čuo za Amr ibn Abese? To je ništa brašta, ne smeta što nisi čuo za njega. On je ashab i on će u džennet. Amr ibn Abese je govorio, braćo, bio sam četvrtina islama. Imam Zehebi spomenuti u predavu od Sijan. Kaže, bio sam četvrtina islama. Vidite, ovo je Amr ibn Abese, za koga mi ne znamo. On je nosio četvrtinu islama, bio je možda četvrti ili peti čovjek u islamu. To je on mislio da je tako bio, a nije. Bilo je drugi muslimana, samo što je bilo tajno, nije se znao. A on je, znači, iznio jedan dio islama na svojim leđima. I toliko danas o njemu vodimo brigu da ga možda i ne znamo i da nikada nismo o njemu čuli ništa. Amr ibn Abese kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbliže što će čovjek biti svome gospodaru jeste dok je na seždi. I to u zadnjoj trećini noći. A ko kaže može u tom vremenu da bude od onih koji Allaha te barak tala spominje, neka bude. Tad je najbliži svome gospodaru. Čelite na seždi je najbliži, zato je dozvoljeno čovjeku na seždi da dovi doma, koje znači nisu, ne moraju biti stikne ni prenesene u Kur'anu i u Sunnetu. Dozvoljeno je znači da dovi i da dodaje dove kakve želi na sečdama. Ne moraju biti opće dove, znači koje su prenešene da je poslanik sa osanem dobio, da će dozvoljeno da dovi čime može i čime mu je jednostavno da dobi. I došlo je hadis Ebu Zara radijallahu anhu, koga bilježiva Mahmed taj Alisi, Ebu Daure taj Alisi, u svome Musa bilježiva, također imam Tabarani, sam redostanim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: trojica će u džennet. Trojica ljudi su stanovnici dženneta. Pa je rekao od njih: i čovjek koji je na putu sa svojom družinom, pa putuju duboko u noć, pa se umore i onda siđu sa svojih jahalica i popadaju. Što mi kažemo, mrtvi, umorni.
popadaju na zemlju. Ne može više glave dići od umora. A on ustane i klanja. Ovi spavaju, on ustane i klanja. Da tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je thalathatun yuhibbuhumullah, trojicu Allah voli. Trojicu Allah, Allah voli takvog čovjeka. Jer je posebna vrijednost da činiš ibadet kada ga drugi šta. Znači, ne, dok drugi spavaju, ti sada u ibadetu i ti sada u pokornosti svome stvoritelju te barak dala, traži od svoga gospodara i očekuje od njega nagradu za ono što čini. Ibn Omar, kad je ono jedne prilike vidio, usnio je san, pa je došao Hafsi, majici vjernika, tako, majka vjernika Hafsa bila, tako. Kako je mogao Ibn Omar prići Hafsi? Molim? Sestra. Sestra? Sjećate da smo to spominjali, braće, prije možda jedno pola godine ovo. Isto smo imali primjer da je Omar Ibn Omar razgovarao sa Hafsom. Kada mi je bio šejh Bilal na društvu, sjećate se, to zaboravio. Da nije sjedio kod nas šejh Bilal, bio je brat Huzeife i drugi sjedli su sa nama, Alki. I da sam postavio isto pitanje, kako je mogao Ibn Omar razgovarati sa Hafsom? Ili kako je mogao kod nje ući u kuću, sami? Jednostavno, sestra. Jer Hafsa je čerka Omerova, Abdullah je sin Omer ibn Khattab. Da Allah bude zadovoljan sa ima svima. Usnio je sam, pa ispričao taj sam Hafsi. Pa ga je Hafsa prenula poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao, Allahu poslanik kaže, nije man rađulu, Abdullah, da je tani usalim ina lejl. Kaže, divan je čovjek Abdullah ibn Omar. Divan je čovjek. Samo kaže kad bi klanio noći na nas. Pogledajte, braću Mahanje. Kako je, ali kako je lijepo ta mana? Divan si čovjek, ali kada bi uz tu ljepotu još bio noći namaz. U drugoj predaji se kaže divan je čovjek Ibn Omar, nijema rađulu, Abdullah ibn Omar, illa ennehu kjane jakumu lejlu fatarakahu. Divan je čovjek Ibn Omar, osim kada što je klanio noći namaz pa ostavio. To je kao jedna šta? Mana. Pa kaže Nafija, sluga Ibn Omara, i nakon toga kaže Ibn Omar bi smotao svoju postelju, ne bi spavao osim malo. Samo znači malo onako sjedeći, bi spavao i nakon toga ne bi više spavao.